Aida Rešidbegović violinu je počela svirati sa 6. godina kod profesorice Ivane Arnold. Tada pokazuje izuzetan talenat te sa 8 godina kreće u osnovnu muzičku školu Tuzla. Od tada pa do danas svira u klasi profesorice Nermane Šehić. Aida je došla kod mene u klasu prije 3 godine kao jedna malena djevojčica koja je znala samo osnovne stvari što se tiče violine. Onda smo mi uz pomoć njenih roditelja i mene i mog znanja i njenog talenta uspjeli napraviti da ona danas može da održi svoj prvi solistički koncert. Ja koliko znam, ona je najmlađi učenik koji je napravio svoj prvi solistički koncert sa 11 godina. Sve ostalo inače drže koncerte od 3. ili 4. razreda osnovne muzičke škole. Sviram violinu od svoje 6. godine, izabrala sam se zato što mi se svidio zvuk i kad sam otišla prvi put na koncert bratov, čula sam violinu i zaljubila sam se u zvuk. Kad sam tek počela svirati violinu, bilo mi je malo teško, ali sad mi je puno lakše, pa sam se navikla i naučila sam i uživam u tome. U toku muzičkog školovanja više puta prisustvovala instrukcijama i seminarima kod profesora Vladimira Markovića i profesorice Violete Huart-Smailović. Sa uspjehom je završila majstorski kurs umjetnost violine u Srbiji. Iako je Aidin muzički put još uvijek početnički, svojim violinskim muziciranjem ostvarila je značajna priznanje i nagrade. Ove godine na međunarodnim takmičenjima Mladi virtuoz u Zagrebu i Beogradu dobila je specijalnu nagradu. Internacionalni festival muzike Primavera u Bijeljini donio joj je prvu nagradu. Učestvovala je i na 20. otvorenom federalnom takmičenju učenika i studenata muzike Federacije Bosne i Hercegovine Čitluk, gdje je sa osvojenih 100 bodova dobila specijalnu nagradu. Sve su joj drage, ipak posebno je ponosna upravo na svoj prvi solistički koncert za koji se vrijedno pripremala. Nastupala sam na koncertima i išla sam na razna međunarodna takmičenja. Koje nagrade si osvajala? Osvajala sam prve i specijalne nagrade. Moja najdraža kompozicija je koncert Vivaldija i zato mi je najdraži mi je zato što uživam u njem dok sviram. Ona je jako talentovano dijete, jako muzikalno vrijedno dijete koje sluša sve što joj se kaže, reaguje odmah na prvu, tako da ja mislim da nju čeka izuzetna karijera. I nadam se da će nastaviti da istim intenzitetom se radi i da bude sve bolja i bolja. Kao gosti koncerta nastupili su Hena Hasanović flauta, Benjamin Goletić klavir i Tarik Rešidbegović gitara. Aida Rešidbegović otkriva da će i dalje njen muzički put biti violina.